Srpske ekipe u basketu 3-3 Liman i Ubi, kineska ekipa Vuši odmerile su snage juče na Enter terenu na Limanu 3 kod studentskih domova u Novom Sadu. Događaju je prisustvovala i kineska delegacija na čelu sa ambasadorom Kine u Srbiji Li Mingom, zajedno sa državnim sekretarom u Ministarstvu sporta Ognjenom Cvjetićaninom, pokrenjskim sekretarom za sport i omladinu Danetom Bastom i zamenikom gradonačelnika Igorom Crnobarcem, koji je istakao da ovakvi susreti imaju za cilj jačanje odnosa između dve zemlje kroz sport. Domaćini događaja bili su reprezentativci Srbije u basketu 3-3, a basketaš Stefan Stojačić podsjetio je da su se ove dve reprezentacije prethodnih godina pripremale baš na ovom terenu za većinu velikih međunarodnih i FIBA 3-3 takmičenja.